Sjedinjene države su se našle pred teškim izborom nakon održavanja referenduma o pridruživanju Rusiji, Luganske i Donjecke narodnih republika, Hersonske i Zaporoške oblasti, piše za Global Times kineski novinar Yang Sheng. Rezultati referenduma su bili potpuno predvidljivi jer je većina stanovnika ovih regiona ruskogovornog područja pristalice Ruske federacije, piše autor kineskog izdanja. On navodi da će ukrajinska strana, nakon što pomenuti regioni postanu deo Rusije, verovatno nastaviti sa napadima na njih. Međutim, Kijev tamo neće moći da postigne značajnije strateške uspehe bez direktnog uključivanja Zapada u celu situaciju. Takva intervencija će najverovatnije dovesti do vojnog sukoba između snaga Rusije i NATO-a, predviđa ovaj kineski novinar. To će dovesti do direktnog vojnog sukoba između Rusije i NATO-a i čak može izazvati i nuklearni rat. Tako da je sada pred Sjedinjenim američkim državama velika dilema, navodi kineski novinar. Prenose novosti JALO.